sklopu letnjeg programa koji realizuje kulturna zona, Novokneževačkim mališanima i ove godine pružena je mogućnost učestvovanja na kampu modernog cirkusa. Prvobitno su deca okupljena u prostorijama gde im je kroz edukaciju predstavljen pojam modernog cirkusa, a nakon toga su praktičnim vežbama u parku imali priliku da se oprobaju u cirkuskim disciplinama. Po rečima instruktora, ovo predstavlja veoma interesantan kamp za decu koji sa više aspekata utiče na njihov razvoj, a sa njima smo porazgovarali i o trenutnoj situaciji u kulturnoj zoni i njihovom radu. Danas ćemo da vidimo kako su deca raspoložena, da li su spremni da rade i više nego što smo planirali. I ideja nam je da u saradnji sa decom, da kroz razgovore sa njima dođemo do neke zajedničke teme koje ćemo obrađivati tokom ovih 5 dana i kulturna zona sad već postoji na neki način jer neki programi su već realizovani. Imali smo prvi filmski mikrokamp koji smo baš pomno pratili šta se dešava. Bili smo na usluzi kao domaćini gostima iz Satibare, to je udruženje koje je vodilo te radionice i tu smo prvi put prošli zapravo kroz proces kako izgleda kada se u prostoru kulturne stanice radi i kako možemo da je koristimo. Ona još uvek nije završena, još uvek nismo sve dovršili, ali stavili smo ju u funkciju uprkos tome jer ima WC, ima voda, ima internet, ima gde da se sedne, imamo stolove, tako da ona već može da radi, a evo možemo da najavimo da će uskoro biti otvaranje svečano dok smo mi iz kreativnog pogona ovde u Novom Kneževcu. Kruna ovog kampa jeste predstava koja je organizovana za sve građane, dok su se predstavnici kulturne zone potrudili da predstava bude propraćena i online za one koji nisu bili u prilici da prisustvuju. Iz ovog udruženja najavili su i neke od svojih narednih dešavanja, a to je koncert vokalnog kvarteta Ming, koji će nastupiti u subotu od 20:30 časova na terasi biblioteke. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, u petak 30. jula bez struje će biti pojedine ulice u Novom Kneževcu. U periodu od 9 do 11 časova deo Koče Kolara, od Đure Jakšića do Branka Radičevića i deo Zanatlijske, od Zmaj Jovine do Karađorđeve. U slučaju vremenskih neprilika, radovi će se otkazati. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 3 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 203 cm, dok je temperatura vode 26,5 stepeni. Meteorolozi za sutra najavljuju uglavnom sunčano vreme. Minimalna temperatura iznosit će 23 stepena, dok će maksimalna dnevna dostići 37 stepeni. Duvaće vetar jačine 10 km na čas, dok će pritisak biti ispod normale. Vrednost UV zračenja iznosit će 8 UV indeksa. Biometeorološka situacija pogodovaće hroničnim bolesnicima, ali se dodatna pažnja savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Glavobolja i nesanica su očekivane meteoropatske reakcije. Preporučuje se izbjegavanje fizičkih napora i dodatna zaštita od UV zračenja u najtoplijem delu dana.